Premijerka Ana Brnabić napisala je na svom Twitter profilu da je izbor kineskog strateškog partnera za RTB Bor ogroman uspeh Srbije, pokazatelj ozbiljnosti i promišljenog vođenja države. Posle 4 neuspela pokušaja da se nađe kupac partner 2006. 2007. 2008. 2009. godine, napravili smo kompaniju za čijih je 63% CM ponudio ulaganje od 1,26 milijardi dolara i 200 miliona za isplatu dugova, napisala je premijerka. Ova godina će bez sumnje biti najbolja turistička godina u Srbiji, izjavio je ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić, koji očekuje da će devizni priliv od turizma u ovoj godini biti oko 1,35 milijardi evra. Ljajić je rekao da su prvih 6 meseci 2018. bili odlični, da je za 11% veći broj gostiju u odnosu na isti period prošle godine, za 13% veći broj noćenja i čak 13% veći devizni priliv, koji je u prvoj polovini godine iznosio 528 miliona evra. Ljajić kaže da je bez sumnje Soko Banja zabeležila rekordan rast broja i gostiju i noćenja, odnosno 90% veći broj dolazaka i noćenja nego što je to bilo u prethodnom periodu. Raduje nas da pored ovih 5 ključnih destinacija, koje privlače preko 75% gostiju, Beograd, Novi Sad, Vrnjačka Banja, Zlatibor i Kopaonik, sve više dobijamo i nove turističke destinacije, koje će se vrlo brzo priključiti ovoj slavnoj petorci. Soko Banja se tome približava, kaže Ljajić. U ponedeljak 3. septembra počinje nova školska godina u svim osnovnim i srednjim školama kao i u vrtiću. Posle letnjeg raspusta učenici se vraćaju u svoje školske klupe i nastavljaju sa školskim aktivnostima. Crveni krst Zaječar u saradnji sa službom za transfuziju krvi Niš planira da sprovede akciju dobrovoljnog davanja krvi 5. septembra u Zaječaru od 9 do 14 sati u Radulbajrovom konaku. Ovo je prva akcija koju u Zaječaru sprovodi služba iz Niša koju pripada Zaječar. Večeras i sutra u F-kafe u Zaječaru organizuje se humanitarni vikend. Deo prihoda namenjen je za lečenje Zlatka Krsmančića, nekadašnjeg igrača i trenera mnogih Zaječaraca. Matična biblioteka Svetozar Marković od ponedeljka 3. septembra radi radnim danima od 7.30 do 19.30, a subotom od 9 do 14 sati. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na mogućnost obilnih padavina uveče i tokom noći u nedelju. Prema prognozi meteorologa može se očekivati oko 20 mm za kratak vremenski period, lokalno i više i to najpre u severnim i zapadnim, a u ponedeljak i u ostalim predelima. U Zaječaru danas sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura 32 stepena.